zanimljiv zadatak što se tiče uglova. Kaže, zbir dva vanjska ugla u trouglu je 254 stepena, izračunaj ugao gamma. Znači, ako je alfa 1 i beta 1, znači 254, da trebamo izračunati gamu. A jedna priča koja kaže, odnosno onaj tvrdnja, da je zbir onaj unutrašnjih uglova jednak vanjskom uglu trećeg ugla, ali to mi ne možemo primijeniti ovdje, mi možemo napisati da je, znači imamo zadato da je alfa 1 plus beta 1 jednako 254 stepena, alfa plus alfa 1 plus beta 1 jednako 360 stepeni, jer je zbir unutrašnjeg i vanjskog ugla 180 stepeni, znači imamo 180 plus 180 kod beta jednako je 360 stepeni. E sad, s obzirom da je alfa 1 plus beta 1 254 stepena, ostalo nam je samo alfa plus beta plus 254 stepena jednako 360 stepeni. Alfa plus beta samo jednako je 360 minus 254. Znači imamo 360 minus 254, tako da je alfa plus beta jednako 106 stepeni. Zbir unutrašnjih uglova u trouglu je 180 stepeni. Kad uvrstimo da je alfa plus beta 106 stepeni, dobit ćemo da je 106 plus gamma jednako 180 stepeni. Odavde ćemo izračunati samo gamma. Gamma je jednako 180 minus 106, pa je gamma jednako 74 stepena. Znači taj vanjski, unutrašnji